Ovdje će uskoro biti mjesta za 60-ak mališana, Oblačine i okolnih sela. Fondacija Novak Đoković i opština Merošina već realizuju projekat Školice života, a po rečima predsjednika opštine Merošina Bojana Nešića, radovi bi trebalo da budu završeni sredinom septembra. Vrednost projekta iznosi oko 2 miliona dinara. Da malo pojasnim, ne renovira se cela škola, već dve učionice koje će se od ove godine koristiti kao vrtić za oko 60 mališana sa ovog područja. Sa nama je Bojan Nešić, predsjednik opštine Merošina. Šta ovo znači za meštane ovog sela i okolnog sela? Dobar dan. Ovo je projekat koji je izuzetno bitan za našu opštinu, jer mi kao opština četvrte kategorije nemamo dovoljno sredstava za razvoj svih aktivnosti koje su nam potrebne. A moram da se zahvalim Fundaciji Novaka Đokovića koja je ovaj veliki projekat napravila za naše najmlađe sugrađane koji će narednih 20 dana, nadamo se, krenuti u ovaj objekat i imati ono što imaju sva deca u gradovima, u Nišu, u Prokuplju, u Beogradu, a što do sada nisu imali. Radi se unutra, ali će se raditi iz polja, tako? Da, radi se adaptacija dve učionice, radi se adaptacija spolja gde će biti igralište za decu sa imobilijarom, radi se znači kompletna infrastruktura, ono što ova škola jeste posedovala, ali je prilično ruinirano u zadnje vreme. Mi se trudimo da održimo koliko možemo korak sa svim tim nedaćama, finansijskom situacijom i mnogo smo radili u poslednje vreme što se tiče obrazovanje, što se tiče tih najmlađih uzrasta na teritoriju opštine, ali kažem, ovo je izuzetno veliki korak za nas i nadam se da ćemo i dalje se razvijati sa ovakvom operacijom. Kako su vam na kraju do sada? Je to bio centralni objekat u Merošini, koji je odavde udaljen 5 km i naravno još par objekata koje su još udaljenija. Sada će sva okolna sela moći da, znači se udaljeno što kilometar i dva, budu ovdje u Oblačini, što će mnogo smanjiti troškove roditelja za prevoz. Hvala vam puno. Dakle, kada reći o ovom objektu u Oblačini, bit će gotov, kako kaže nadležni, negdje sredinom septembra. Studio. U toku su radovi na realizaciji projekta Školice života zajedno za detinjstvo, koji se finansira od strane Fondacije Novak Đoković i opštine Merošina. Završetak radova očekuje se za 15 do 20 dana. Nakon toga će krenuti program školice. Šta vas očekuje u narednom periodu? U narednom periodu očekuje nas anketiranje roditelja, zainteresovanost za program Školice života i okupljanje dece koje će pohađati ovu školicu od sredine septembra. Takođe, u isto vreme radi se na edukaciji vaspitača koji će biti angažovani na ovom projektu. Rade se akreditovani seminari u saradnji sa Centrom za interaktivnu pedagogiju iz Beograda. Prednost je u tome što će se u ovom vrtiću realizovati programi za decu od 3 do 5,5 godina, specijalizovani programi sa novim tehnikama i metodama rada sa decom ranog uzrasta. Bitno je pomenuti da se u okviru projekta adaptira samo deo zgrade osnovne škole Jastrebački partizani u Oblačini. Nadamo se da će Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj imati mogućnost da u nekim narednim konkursima konkuriše i za neka dodatna sredstva kako bi se škola u potpunosti adaptirala, što je zaista i potreba i neophodnost na teritoriji naše opštine.